PDP u načelu podržava inicijativu da zakonom bude regulisano da jedno lice u Srpskoj ne može dobijati više od jedne plate iz budžeta Republike Srpske. Podsjećaju da su oni 4 puta predlagali takvo zakonsko rješenje, ali da ga je vladajuća većina svaki put odbacila. Tražit će ipak da zakonom, ukoliko bude usvojen, budu obuhvaćena sva javna primanja, ne samo budžet Republike. Prijedlog zakona koji je uradila radna grupa, odnosno radni materijal zakona koji je uradila radna grupa, predviđa i u obziru je samo budžet Republike Srpske. To je ključno pitanje. Dakle, rješenje nije samo posmatrati budžet i primanja iz budžeta Republike Srpske. Ovo je nedovoljno i po nama neprihvatljivo. Treba uzeti u obzir sve, sva primanja iz svih izvora javnog finansiranja. Iako predloženo rješenje obuhvata samo Republiku Srpsku, u PDP-u smatraju da bi trebalo da budu obuhvaćeni svi nivoji vlasti u BiH. Napominju da su u slučaju Igora Crnavka, koji je trenutno i ministar inostranih poslova i poslanik u Narodnoj skupštini, oni kao stranka nemoćni, a da je nemoćan i Crnadak i da taj problem treba sistemski riješiti. Narodni poslanik koji je kao on zatečen na poziciji ministra inostranih poslova i izabran za narodnog poslanika nema izbora. On u ovom trenutku ne može da se odrekne niti paušala, niti plate koju prima gore kao ministar vanjskih poslova. Ja sasvim pouzdano znam da i on i još jedan naš narodni poslanik sredstva koje dobiju kao paušal u Narodnoj skupštini upućuju u humanitarne svrhe. Vjerujem da će to biti vrlo brzo prevaziđeno, dakle da neće biti na obje funkcije istovremeno. Perica Bundalo tvrdi da više od 50% poslanika, ministara i funkcionera vladajućih stranaka prima platu iz javnih sredstava Republike Srpske po više od jednog osnova.